sveti apostol Petar i Pavle su dva značajna, kako da kažem, ili dva najznačajnija i najčvršća ta stupa. Danas njih proslavljamo, a sutra sve apostole, dakle svih onih 11-orice, nažalost jedan apostol je odstupio od Hrista, izdao Hrista, to je apostol Juda, ali apostol Pavle kasnije postao Hristov apostol, znamo tu historiju iz Svetoga pisma i na koji način se to dogodilo, a i mesto onoga Jude izdajnika također je popunjeno sa apostolom Matijom. Dakle, njihov je sabor sutra, a danas proslavljamo ovu dvojicu. Za svetog apostola Petra sam Gospod naš Isus Hristos je kazao da je stena, da je kamen. To znači da je njegova vera bila ispravna, čvrsta i prava. I upravo sada u ovom svetom evanđelju ovdje koje pročita smo, se to i kaže: blažen si Simone, sine Jone, jer telo i krv ne otkriše ti to, nego Otac moj koji je na nebesima. A ja tebi kažem da si ti Petar i na tom kamenu sazidat ću crkvu svoju. Ne na Petru kao čovjek, da se razumemo, nego na veri u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, onako kako nas uči Sveta Crkva pravoslavna, i na tome, na toj veri, da je Isus Hristos Sin Boži. To pitanje koje je Gospod Isus Hristos postavio svima apostolima jeste bilo vrlo aktuelno u tom vremenu kada je se Hristos pojavio. Mada znalo se o Hristu da će doći jer su ga proroci prorekli Duhom Svetim. Da Hristos je dugo očekivan kao Mesija, kao Spasitelj, kao Izbavitelj od greha i smrti, kao izmiritelj, pomiritelj čoveka sa Bogom, kao pravi čovek i pravi Bog, Bogo čovek. Hristos je očekivan, ali ipak je tada u to vreme to pitanje bilo vrlo aktualno. Ko je ovaj čovek koji čini ovakva čudesa? I mnogi odgovori su tada davani, kako da kažemo, strane raznih ljudi, i apostoli to prenose Hristu, pa kažu, jedni kažu da si Jovan Krstitelj, jedni kažu da si Jeremija, neko od velikih proroka, da je vaskrsao, da se pojavio. I razni su tu odgovori bili kao i kroz sve vekove, kao i dan danas. I danas, mimo crkve, ako neko hoće da sam razmišlja, i danas oni koji nemaju um Hristov u sebi, i danas oni kojima crkva nije majka, razmišljaju svako na svoj način. Neko da je bio Hristos samo čovjek, neko da je on bio mitska ličnost, neko da je bio nekakav učitelj, neko da je bio filozof, da je imao neki svoje učenje itd. itd. Dakle, to su pogrešna mišljenja, a crkva nas uči, koja je jedina stup i tvrđava istine, sveto pismo i sveto predanje koje se u crkvi čuva, da je Isus Hristos Sin Boži. U koga mi verujemo da je pre svih vekova rođen od Oca, a u vremenu od Marije Djeve i Duha Svetog, koji je živeo, povedao, koji je činio čudesa, koji je razapet radi nas i radi našeg spasenja, i koji je vaskrsao trećega dana, i koji se vazdao na nebesa i sedi s desne strane Boga Oca. Dakle, to je naša vera, to je, eto, tu veru je ispovedio Petar, i na toj veri je sazidana crkva Hristova, koja je on glava, a mi smo udovi tela Hristova. To smo postali kroz sveti
danas praznik, drage braći i sestre, i razmišljajući pre svega o ovoj izjavi koju je Petar dao, mi razmišljamo i o njegovoj veri i o njegovome temperamentu Petrovome. On je prvi istupao uvek. Desilo se da se i on postideo i odrekao Hrista kada je bilo najteže, kada su Hrista uhvatili i poveli na raspeće, ali se i gorko pokajao. Gorko se je pokajao. Juda je izdao Hrista, ali umjesto da je pribjegao pokajanju, on je pribjegao očajanju. Judu je očajanje odvelo da vešala, obesio se, ubio je sam sebe, digao ruku na sebe, a Petrovo pokajanje ga je ponovo vratilo u red apostola, i to prvovrhovnog apostola. Dakle, Hristos je oprostio njemu taj greh, kao što Gospod oprašta svaki greh koji mi učinimo, a činimo ga samo ako se iskreno pokajemo. Dakle, ne od greha učinjenog da idemo putem očajanja, nego putem pokajanja. Pokajanje je radovanje, pokajanje je prosvećenje, pokajanje je obnovljenje krštenja i miropomazanja. Pokajanje je vraćanje ocu svome i domu svome. Za pokajanog grešnika raduju se nebesa, draga braćo i sestre. Velika rada. Zato da se kajemo, da se ispovedamo i da se vraćamo ocu svome i domu svome, jer nas on rado očekuje i čeka, kao i crkva naša majka. Apostol Pavle opet na svoj način, koji je se obratio tek posle Hristovog vaskrsenja i posle prve mučeničke krvi koja je pala za Hrista, jer je bio prisutan kada su arhidijakona Stefana kamenovali Jevreje. On je bio prisutan i vidio je to. A i sam se uključio u gonjenje hrišćana kao revnosni nekakav farisej i učitelj onoga zakona. I desilo se čudo na jednom putu da ga obasila svetlost, pao je sa konja i oslepeo, i onda je čuo glas, kada je pitao, pa ko si ti? Odnosno, čuje glas Pavle, Savle, Savle, zašto me goniš? A on kaže, Gospod, pa ko si ti? Pa ja sam onog koga ti progoniš. I onda je uslijedilo njegovo obraćanje, krštenje, i postao je jedan od najvećih apostola Hristovih, napisavši poslanice. Potrebno je samo pročitati poslanice apostola Pavla i vidjeti ko je bio sveti apostol Pavla. Naša crkva Lazarica i parohijani crkve Lazarice zajedno sa svojim pastirima, sa nama sveštenicima, današnji dan naročito praznuju već godinama, nego decenijama, možemo slobodno reći, jer tamo negdje između dva rata, kada je bio jak bogomoljački pokret i obnovljenje liturgijskog života, jer taj bogomoljački pokret se pojavio da bi se obnovio liturgijski život, duhovni vođa mu je bio duhovni otac sveti vladika Nikolaj Velimirović, i mnogi svetitelji koji su danas, dakle, kao zvezde sijaju na nebesima zajedno sa ovim prvovrhovnim apostolima i ostalim apostolima i mučenicima, dakle, sa njegovim blagoslovom, su se pojavili bogomoljci, najrevnosniji, koji su svake nedelje, kao i vi, dolazili na svetu liturgiju, koji su postili sve postove, koji su se ispovedali, pričešćivali i koji su bili desna ruka svakoga sveštenika parohijskog. I svaka ta molitvena liturgijska zajednica imala je svoju posebnu slavu. I bogomoljačka slava parohijana ove crkve jeste upravo današnji dan, sveti apostol Petar i Pavle. U nekoj drugoj parohiji je druga slava, kao sveti Brači ili sveti Jovan ili svetenje gospodnje, a ovdje u ovoj crkvi jeste apostol Petar i Pavle. I Bogu hvala, ta slava se zadržava, kontinuitet nije prekinut ni u najtežim vremenima
ratnog bezbožništva, kolač se je rezao svake godine. Da li su to vernici uvek znali ili nisu znali? To je sad pitanje. Nije baš bilo popularno da se spominje ime svetoga vladike Nikolaja, a i reč bogomoljac je se posle rata, samo ta reč se upotrebljavala ako su hteli nekoga da prosto ismevaju. To i dan danas se dešava, mada mnogo ređe Bogu hvala. Kad neko ide redovno na crkvu, kaže se kao, ko si ti neki bogomoljac? Pa šta smo druga ako nismo bogomoljice? Jer se Bogu molimo i te reči da se ne stidimo, nego Bože daj da budemo pravi bogomoljci, kao sveti apostol Petar i Pavle, i kao sveti Boži ljudi, i naši sveti preci, i naš sveti velikomučenik knez Lazar. To su pravi bogomoljci, a mi da se ugledamo na njih. Bogu da se molimo i da se u molitvama preporučujemo i svetome prvovrhovnom apostolu Petru i prvovrhovnom apostolu Pavlu i svima svetima. Njihovim molitvama, Gospode i Isuse Sine Boži, pomiluj i spasi nas. Na kraju svete božanske liturgije prevedit ćemo slavski kolač, imamo domaćina danas i ako Bog da, evo već prijavio se domaćini za sledeću godinu, tako da i mi ovo naše pokolenje nastavimo tu lepu tradiciju, sećajući se uvek naših predaka i njegovih i njihovih